Poštovani gledaoci, dobar dan. Ja sam Bojan Živković, ovo su vesti televizije Jasenica za 7. novembar. Počeli su radovi na izgradnji industrijske zone Guberaš na teritoriji opštine Smederevska Palanka, tačnije na tromeđi triju opština Velika Plana, Rača i Palanka. Za ovo su se stekli uslovi nakon odluke koja je donešena na jednoj od prethodnih sednica lokalnog parlamenta u Smederevskoj Palanci. Ona se odnosi na izmene i dopune plana detaljne regulacije zone Guberaš. Radovi su u toku, industrijska zona se odrađuje na površini od oko 6 hektara, a očekuje se da kada ostali deo zemljišta bude u svojini opštine i države, ona bude oko 11 hektara. Kako kažu nadležni u lokalnoj samoupravi, steći će se uslovi za dolazak investitora i za razvoj industrije u ovom delu Srbije, pa i palanačke opštine. Kako je saopšteno iz elektrodistribucije, danas do 13 časova bez urednog snabdevanja električnom energijom su potrošači u trafureonu Kudrečka na teritoriji mesne zajednice Donji grad u Smederevskoj Palanci. Razlog su, kako kažu nadležni, neophodni radovi na mreži. Gradska osnovna škola Vuk Karadžić obeležava svoj dan ustanove, odnosno Vukove dane, četvorodnevnu manifestaciju. Juče je položeno cveće na bistu Vuka Karadžića u dvorištu ove palanačke škole, to su učinili učenici prvog razreda, a u sali gradskog pozorišta izvedena je svečana akademija. Danas je na programu humanitarna akcija Drug drugu, a Vukovi dani završavaju se sutra kvizom za učenike. Ono što je karakteristično za orijentirin klub Jasenica je da ove godine obeležava 70 godina od osnivanja, tačnije 70 godina od osnivanja sportskog društva, u okviru koga pored orijentiringa su i planinari. Tim povodom održana je promotivna akcija u centru grada u saradnji sa vrtićem Petar Pan predškolske ustanove Čika Jova Zvaj i sa dnevnim boravkom Puž. Deca i korisnici Puža su uživali u promociji orijentiringa, ovog sve popularnijeg i zdravijeg sporta koji u Smederevskoj Palanci ima dugu tradiciju uspešnih rezultata. Informacije iz sporta, fudbaleri Partenona pretrpeli su poraz u trećem kolu treće lige Grupa Zapad u malom fudbalu, odnosno futsalu. Na gostovanju u Novoj Varoši Palančani su poraženi rezultatom 8:3. Oni imaju učinak u prva tri kola od jedne pobede i dva poraza. Bile su ovo vesti televizije Jasenica, još samo da kažemo, danas do kraja dana očekuje sunčano i vetrovito vreme sa temperaturama do 19 stepeni. Hvala vam na pažnji i doviđenja.